Jedan čamac sa pentom i ostalom opremom koristit će mjesne zajednice Srpska i Hrvatska tišina. Smatraju da je nabavka materijalno-tehničkih sredstava važna jer će u slučaju poplave brže i efikasnije djelovati. Mi imamo iskustvo od prošle poplave gdje smo imali manjak čamaca, tako da će nam ovo doći veliki prilog za spašavanje naših mještana u slučaju nepogode. Susjedne mjesne zajednice Tursinovac i Grebnice, također i Novo Selo i Novo Selo 2, bogatije su za po jedan čamac koji je opštini Šamac donirala humanitarna organizacija CRS. Mimo ovoga, mi smo u prijeklom periodu, znači obezbijedili isto ovakva plovila za mjesnu zajednicu Pisari, Donja Crkvina i dio mjesne zajednice Šamac, takozvani Jasenik. Znači to je obezbijeđeno isto kroz donatorska sredstva. Ova saradnja će se nastaviti u narednom periodu i mi očekujemo da sljedeći korak u saradnji sa CRS-om bude obezbeđivanje sredstava za rano uzbunjivanje. Tako da iz dana u dan znači, stvaraju se povoljni uslovi, potrebni uslovi da se znači stanovništvo zaštiti od eventualnih budućih rizika. Ovo je dio projekta za povećanje otpornosti na prirodne katastrofe i pripravnosti lokalnih zajednica PREPS koji finansira USAID. Krajem prošle godine organizovano je uklanjanje divljih deponija, sanirana kanalska mreža Jelas i izvršena obuka rejonskih štabova civilne zaštite u Šamcu, Crkvini, Obudovcu, Tišini i Gornjoj Slatini o djelovanju u slučaju prirodnih katastrofa.